Minut za svetu Božju reč, čitamo Rimljanima poslanicu, poglavlje 2, od 17. stiha pa nadalje. Gle, ti se zoveš Jevrejin i oslanjaš se na zakon i hvališ se Bogom i poznaješ volju i izabiraš šta je bolje jer si naučen od zakona i misliš da si vođa slepima, videlo onima koji su u mraku, pokazatelj ili nakazatelj, kako ovde kaže, bezumnima, učitelj deci koji imaš udel ugled razuma i istine u zakonu. Učići dakle drugoga, sebe ne učiš. Propovedajući da se ne krade, kradeš, govoreći ne čini preljube, činiš preljubu, gadeći se na idole, kradeš njihovu svetinju, koji se hvališ zakonom, a prestupom zakona sramotiš Boga, jer se na ime Bože zbog vas voli i neznabošcima, među neznabošcima, kao što stoji napisano, obrezanje pomaže ako zakon držiš, ako li prestupaš zakon, obrezanje tvoje neobrezanje je postalo. Ako dakle neobrezanje pravdu zakona drži, zašto se ne bi njegovo neobrezanje za obrezanje uzelo? I ovdje ćemo stati, ali možda ajde da pročitamo do kraja. I onaj ko je od roda neobrezan i izvršuje zakon, sudit će tebi koji si slovima obrezanjem prestupnih zakona, jer ono nije Jevrejin koji je spolja Jevrejin, niti je ono obrezanje koje je spolja na telu, nego je ono Jevrejin koji je iznutra i obrezanje srca duhom, a ne slovima, to jest obrezanje koje je hvala ne od ljudi, nego od Boga. Dakle, vidimo u prethodnom čitanju da neznabošci ne imajući zakona sami po sebi čine što je u zakonu. I sada ovdje od 17. stiha apostol Pavle govori Jevrejima gde kaže: gle, ti se zoveš Jevrejin, a oslanjaš se na zakon i hvališ se Bogom, hvališ se na Torom. Dakle, kad kažemo zakon, ovde on misli o Tori. Dakle, čitav set zakona petoknjižja Mojsijevoga. I kaže, i poznaješ volju i izabiraš što je bolje jer si naučen od zakona i misliš da si vođa slepima i vidjela onima koji su u mraku. I sada kaže Pavle, ti koji znaš zakon, koji kažeš ne čini preljube, činiš preljubu, ne kradi, kradeš i kršiš sve principe, onda on tu citira sam dekalog, 10 zapovesti Božjih, ali kad govori o zakonu, on govori o sveukupnom zakonu koje je dat Jevrejima. Kaže, učeći dakle drugoga, sebe ne učiš, propovedujući da se ne krade, kradeš, govoreći ne čini preljubu, činiš preljubu, gadeći se ne dole, kradeš njihovu svetinju koji se hvališ zakonom, a prestupom zakona sramotiš Boga, jer se na ime Bože zbog vas huli. I oni su zaista govorili o zakonu Božjemu, o Božjoj istini, a sve su radili suprotno od toga. I onda on kaže, obrezanje pomaže ako zakon držiš. A ako li ne držiš zakon, onda obrezanje postaje neobrezanje. Ako dakle neobrezanje pravdu zakona drži, jer neznabošci ne imajući zakona čine sve što je po zakonu, zašto se ne bi njegovo neobrezanje za obrezanje uzelo? I onaj koji je od roda neobrezan i izvršuje zakon, to je zapovesti Božje, usudit će tebe koji si slovima obrezanjem prestupnih zakona, jer ono nije Jevrejin koji je spolja Jevrejin, niti je ono obrezanje koje je spolja na telu, kaže apostol Pavle, nego je ono Jevrejin koji je iznutra i obrezanje srca duhom, a ne slovima, to jest obrezanje kome je hvala, ne od ljudi, nego od Boga. Drugim rečima, apostol Pavle hoće da kaže da oni koji drže Božji zakon i tvore volju Božju, iako nisu obrezani, obrezanje je znak zaveta, oni će osuditi one koji su u obrezanju, jer ono što je spolja na telu, ako nije unutra tako, ako nije srce obrezano, ako nije čovek povezan sa Bogom, iako nije usklađen sa njegovom voljom, to sve nema nikakvog smisla. I zato ga Jevreji nisu mogli smisliti. Apostola Pavla, i kada čitamo dela apostolska, vidimo, kaže, ne da jeretiku da živi, da se pogubi, i toliko su ga mrzili da to je prosto nezamislivo, jer je raskrinkao svo njihovo licemerje, svo njihovo bezakonje, svo njihovo ludilo. Nažalost, i dan danas ništa bolja situacija nije,
valjda će se jednog dana probuditi, za sad nisu. Ali neka nas Bog blagoslovi da mi kao hrišćani ne mislimo da smo posebni kao što su Jevreji mislili da su posebni, nego da naš unutrašnji život bude usklađen sa našom spoljašnjom tvrdnjom da smo Božji ljudi i da budemo potpuno u skladu sa našim večnim Bogom. Neka vas Bog blagoslovi u tome. Lijep pozdrav.